Dom kulturu u Grdelici ove godine obeležava 65 godina postojanja i 30 godina od samostalnosti. Ovo je godina jubileja za Dom kulturu u Grdelici, ali i za čitav grdelički kraj. Tokom svih ovih godina, od 5. decembra 1958. godine, kada je i formirana kulturno-prosvetna zajednica opštine Grdelica, pa do današnjeg dana, kultura u Grdelici delovala je u različitim pravnim formama. 1962. godine formiran je Radnički univerzitet Đuro Salaj. 1974. godine izvršeno je spajanje Radničkog univerziteta sa Leskovačkim kulturnim centrom. A 1993. godine formiran je kao posebno pravno lice i Dom kulture u Grdelici. Do sada Dom kulture u Grdelici je imao brojne manifestacije i aktivnosti. Dom kulture u Grdelici do sada je rukovodilo 8 direktora. Poslednje 10 godine najplodonosnije su za Dom kulture u Grdelici. Osmislili smo i stvorili brojne manifestacije, kao što su Sajam vina i roštilja Grdelica, zatim Motoskup Grdelica, Grčko veče u Grdelici, Makedonsko veče u Grdelici, ali pored ovih manifestacija mi smo i unapređivali one postojeće. Ono po čemu smo mi najpoznatiji, ne samo na jugu Srbije, već u čitavoj Srbiji, ali i nama susednim državama u Severnoj Makedoniji i Bugarskoj, jeste svakako Grdeličko leto. Na Grdeličkom letu nastupila su najveća muzička imena sa Balkana, a to su Vlatko Stefanovski, Kaliopi, Van Gogh, Alen Islamović, Miroslav Ilić, Lexington Band, Tropico Band, Amadeus Band, Bojan Marović, Dejan Cukić, Milan Dinčić Dinča, Kerber i mnogi, mnogi drugi. Svakako, najpoznatija i najstarija manifestacija Doma kulture u Grdelici je Grdelička regata. Ja se ovom prilikom zahvaljujem gradu Leskovcu na podršci, a pre svega gradonačelniku Leskovca, dr. Goranu Cvetanoviću, koji podržava rad Doma kulture u Grdelici i čest je gost na našim manifestacijama. Dom kulture u Grdelici će i u narednim godinama nastaviti da stvara nove manifestacije, ali ćemo paralelno i unapređivati one postojeće.